Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao li sa imi farhatan. Svakome postaču pripadaju dva vida ili dva oblika radosti. Svaki post, da li on bio obavezan ili bio pohvalan, sadrži u sebi te dvije vrste radosti. Prva je radost da se postač raduje kada se iftari. I pojasni su islamski učenjaci na koji se način on raduje. Prvi od tih vidova radosti je da se raduje, a ujedno i zahvaljuje Allahu tebareke ve taala jer je upotpunio ibadet posta. Koliko god čovjek bio jaki, on je ipak slab. Pa zahvaljuje Allahu tebareke ve taala, raduje se što mi je omogućio da isposti post toga dana. Isto tako što me omogućio da nije umanjio svoj post. Također od vidova radosti prilikom iftara je i to da se raduje da mu je dozvoljene stvari koje su bile zabranjene u toku dana posta, hrana, pića i straza mu je postala dozvoljena. I druga vrsta radosti je da se raduje prilikom susreta sa svojim gospodarom. Raduje se nagradi koju je njegov gospodar pripremio za njega kao postača, jer Allah azza wa džel nije ograničio nagradu posta, već je rekao da post pripada njemu i da je on ta jedini koji definiše nagradu, odnosno ona nema svoje granice. I zato prilikom našeg posta i prilikom iftara treba da uživamo u ovim radostima. Trebamo da se radujemo zato što smo potpunili ibadet, zato što su nam dozvoljene stvari koje su bile privremeno zabranjene, postale nam dozvoljene. I isto tako najveća radost je ta da se radujemo sa susretom, sa našim gospodarom i da se radujemo onome čemu je Allah tebareke ve taala pripremio. Allah.